Svako je obavezan da koristi masku u zatvorenom prostoru i da to čini na potpuno isprava način uz održavanje minimalne distanca od 2 metra. Okupljanje u zatvorenom prostoru se ograničava na maksimalno 100 osoba uz minimalno 4 kvadratna metra površine po osobi uz poštovanje distanca od najmanje 2 metra i obavezu korišćenja zaštitne maske. U javnom prevozu obavezno je korištenje zaštitne maske. Zabranjuje se ulazak u vozilo licima koja nemaju postavljenu zaštitnu masku. Prevoznik je dužan da vrši redovno provetravanje i dezinfekciju vozila. Vozači i putnici taksi vozila moraju koristiti zaštitnu opremu. Vozač je dužan da redovno provetrava i dezinfikuje vozilo, a posebno one elemente sa kojima je putnik u kontaktu. Na svim pijacama je obavezna upotreba zaštitne maske. Ovo se odnosi na prodavce, kupce i radnike pijace. U gostiteljskom objektu u zatvorenom prostoru broj gostiju se ograničava na minimalno 4 kvadratna metra korisne površine po gostu. Osoblje sve vreme mora da koristi zaštitnu masku. Gost ne koristi zaštitnu masku samo dok sedi za stolom. Ovo znači da prilikom dolaska, odlaska, odlaska u toalet i sl. gost je u obavezi da koristi zaštitnu masku. Na ulazu u objekat i u toalet obavezno je sredstvo za dezinfekciju ruku. U gostiteljskom objektu u delu otvorenog prostora, letnjim baštama, broj gostiju se ograničava na minimalno 2 kvadratna metra površine bašte po gostu. Ukoliko postoji mogućnost da se bašta otvorenog tipa proširi za uzećim javne površine, dozvoljeno je proširenje iste na javnu površinu bez povećanja kapaciteta broj stolova i stolica. Ukoliko se na ovaj način smanjuje epidemiološki rizik po goste, pod uslovom da se ne ometa slobodan prolaz pešaka i ne ugrožava bezbednost kretanja. Gost ne koristi zaštitnu masku samo dok sedi sam za stolom. Prilikom dolaska, odlaska, odlaska u toalet, gost je u obavezi da koristi zaštitnu masku. Posle svake upotrebe stolovi i pribor mora da se dezinfikuje. Za svakim stolom i u toaletu obavezno je sredstvo za dezinfekciju ruku. Pribori i posuđe se moraju prati isključivo mašinski. Noćni klubovi u zatvorenom prostoru u kojima gosti stoje, kreću se ili igraju uz muziku u periodu primene ovih mera mogu da rade samo u statičnom režimu. Stolovi sa mestima za sedmiju na način regulisan tačkom 7. Noćni klubovi na otvorenom u periodu prime ovih mera mogu da rade samo u statičnom režimu bašte otvorenog tipa na način koji je regulisan tačkom 8. U prodajnim objektima broj potrošača se ograničava na najmanje 6 kvadratnih metara korisne površine po potrošaču. Broj korisnika zatvorenog bazena se ograničava na 4 kvadratna metra vodene površine uz obavezno držanje distance od 2 metra. Preporučuje se odlaganje svadbi, krštenja, žurki i svih drugih proslava sa većim brojem učesnika ili njihovo održavanje sa minimalno protokolarno potrebnim brojem gostiju. Okupljanje na otvorenom prostoru se ograničava na maksimalno 300 osoba uz poštovanje minimalne distance od 2 metra. U parkovima, na dečijim igralištima, sportskim otvorenim terenima obavezna je držanje fizičke distance od 2 metra, osim ukoliko borave sa licima iz porodičnog ili zajedničkog domaćinstva. Apelujemo na omladinu da se prilikom druženja na otvorenom uzdrže od druženja u većim grupama. Ovo se posebno odnosi na okupljanje na keju kraj Nišave u parkovima. U svakom slučaju učesnici su obavezni da drže minimalnu međusobnu distancu od 2 metra. U svim obrazovnim ustanovama odložiti sve skupove i svečanosti, a prijemne i druge ispite kao i upisne postupke organizovati uz primjenu svih mera zaštite, maska, distanca, dezinfekcija ruku i prostorija. Podsećamo da su vrtići i prečkolske ustanove dužne da primenjuju sve mere zaštite, maska, distanca, dezinfekcija ruku i prostorija. Roditeljima se preporučuju da ukoliko imaju uslova za čuvanje dece u domaćinstvu, da ih privremeno ne dovode u prečkolsku ustanovu. Rad v kozmetičkih i frizerskih salona, salona lepote, fitness centara i teretana organizovati u skladu sa merama zaštite, maska, distanca, dezinfekcija ruku i prostorija, u verskim objektima i prilikom verskih obreda primjenjivati mere zaštite. U stambenim zgradama primjenjivati najmanje jednom dnevnu dezinfekciju zajedničkih prostorija, više puta dnevno dezinfekciju rukohvata kvaka, prekidača, dugmadi u liftu. Da javno preduzeće komunalac Pirot uče stalije vrši pranje ulica i javnih površina primjenjujući adekvatno dezinfekciono sredstvo, obezbediti prevovremeno informisanje građana na efik efikasan i verodostojan način sa akcentom na edukaciji. O sprovođenju mera staraće se inspekcijski i drugi zakonom zaduženi organi. Svako nepoštovanje mera povlači prekršajnu odgovornost fizičkog i pravnog lica, kao i zatvaranje objekta na period od sedam dana, ukoliko se radi o ugostiteljskom, prodajnom ili drugom naprednavedenom objektu, kaže se u saopštenju koje je potpisao komandant Gradskog štaba za vanredne situacije, Vladan Vasić.